Hoćeš da voziš po ivici? Hoćeš da voziš po ivici i marici? Aj, da te vidim. Što ne uđeš malo? Pa dobro. Imaš još školu. Aha. Imam još 3. Još 3 časa? Aj, pokaži mi kako živiš na ivici. Living on the edge. Nije baš lako. Ti si trenirao sa puno dana i ti si trenirao sa najboljima. Da, ja sam dao u vodu 10 puta. Ajde, gusare moj, gde ti je ovaj, onaj za oko gusarski? Kod Lunu. Aj, peč, kod Lunu, dobro.